الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليل أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته. وصل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. Neka je slavljen uzvišeni Allah tebareke ve taala, koji je kazao u svojoj plemenitoj knjizi: Em lehum shuraka u shara'u lehum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Da li oni to imaju svoje ortake koji im u vjeri propisuju ono što Allah dželešanu nije propisao i ono što nije dozvolio da bude vjera? Govori uzvišeni Allah tebareke ve taala o svim skupinama ljudi koji mijenjaju ono što je Allah dželešanu objavio. Mijenjaju pravu vjeru. Pa uvode u vjeru ono što nije od vjere i izbacuju iz vjere ono što je vjera i što je din. Pa se tako iskrivi ono što je uzvišeni Allah tebareke ve taala objavio ljudima i nakon toga više ne vrijedi. Kao što je učinjeno sa svim prijašnjim nebeskim religijama, osim Kur'ana. Bileži ima Ahmed u svome musnedu
sa dobrim lancem prenosilaca. Od Enesa ibn Ijaba, a ovaj od Ebu Hazima, a ovaj od Amra ibn Šuajba, ibn Muhammeda ibn Abdillaha, ibn Amra ibn Lasa, kaže: izišao sam jednoga dana sa svojim bratom i uputio se ka kući poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kada smo, kaže, došli ispred vrata Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam, kaže, zatekli smo skupinu starih, poznatih ashaba. Znači, onih prvaka muhađira koji su prvi ušli u vjeru. Sjedili su ashabi pred vratima poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam i raspravljali o jednom ajetu. Pa je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam izišao i uzeo u svoju ruku zemlju. Uzeo je poslanik sallallahu alaihi wa sallam pregrž zemlje u svoju ruku i počeo gađati ashabe sa tom zemljom. I govorio im: polako o ljudi, Kur'an nije objavljen da bi jedan njegov dio u laž ugonio drugi dio. Znači da jedan dio Kur'ana negira drugi. Nije zato Kur'an objavljen. Kur'an je objavljen da jedan njegov dio potvrđuje drugi. Nemojte to činiti. U istinu su, kaže, uništeni narodi, oni koji su bili prije vas, zbog toga što su se razilazili sa svojim poslanicima i zbog toga što su u laž ugonili jedan dio knjige sa drugim dijelom. Govorite o Kur'anu ono što znate, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kome? Najvećim ashabima. Govorite o Kur'anu ono što znate, a ono što ne znate vratite učenima. To jeste, vratite meni, poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Pogledajte ovoga hadisa u kome poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranjuje da se govori o Kur'anu ili o vjeri ono što se ne zna. Jer kada se govori o Kur'anu po mišljenju, nema sumnje da će se desiti greška. Iako se kazalo tačno. Jer kako se kazalo tačno, tako se je moglo kazati i pogrešno. A u Kur'anu nema pogađanja i nema nagađanja. Bileži Imam Ed-Darimi i Ed-Tabarani i drugi od Abdullaha ibn Mes'uda da je kazao: ittabi'u wa la tabtadi'u fakad kufitum wa kullu bid'atin dalale alaykum bil amri al-awwal. Slijedite ono što vam je došlo od poslanika sallallahu alaihi wasallam i njegovih ashaba i nemojte ništa novo uvoditi u vjeru. Dovoljno vam je ono što vam je prenešeno. Svaki bidat je dalalet. I držite se dobro alejkum bil emril evvel. Ili kaže u jednoj predaji bil emril atiq. Držite se onog starog puta. To jeste, držite se puta na kome je bio poslanik sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mi smo govorili, draga moje braćo i cijenjene sestre, o novotarijama u prošla naša četiri druženja. Govorili smo kakva je opasnost novotarije. Da se čovjek treba čuvati novotarije, jer je novotarija opasna za ljudsko srce. Zato je Ibn Abbas govorio, kako bilježi Ibn Bata u svome dijelu Elibanetul Kubra, kaže: čuvajte se dobro novotarija, jer su one bolest za srce. Kada je upitan Ebul Džauza o novotarima, kazao je: tako mi Allaha, volim više da sjedim sa svinjama nego sa novotarima. Draže mi je sa svinjom da budem u društvu, nego da budem u društvu sa čovjekom koji uvodi novotarije u vjeru, koji mijenja vjeru. Jer sigurno ta životinja prezrena je bolja od njega. Ona ne mijenja Allahovu tebareke u ta'ala vjeru. A najveći zločin na zemlji jeste promijeniti ono što je Allah Dželešanu objavio, pa pripisati gospodaru Azze ođel ono što nije od njegovih riječi ili što nije od njegovih propisa. Kaže Šuajb ibn al-Habhab, kaže: rekao sam ibn Sirinu, Muhammedu ibn Sirinu, poznatom tabiinu: šta misliš, šta bi bilo dozvoljeno slušati od novotara? Kaže Enes ibn Malik: mi od novotara nećemo da slušamo ni dobro koje govore. Ni dobro koje govore nećemo da slušamo od njih. Zašto?
Jer on kad priča dobro, on kroz to dobro provuče tebi svoju crnu, mračnu nit zla i bidata. Kroz to dobro. Pa onda čovjeku je teško da razlikuje šta je dobro, a šta je zlo, pa onda bolje da to ostavi, da to ostavi sve. Spominje Imam Zehebi u Sijeru Alamin Nubela, u 6. tomu, kaže da je čovjek jedan od novotara rekao Ejubu Esihtijaniju, to je jedan poznati muhaddis. Kaže mu, ja Eba Bekr, es eluke kelimeten, kaže Ebu Bekr, hajde da te kaže samo jednu riječ upitam, nešto kratko malo. Pa mu kaže, wala nisfe kelimetin, uvolna mudbira. Kaže, nećeš me pitati ni pola riječi, ni pola me jedne jedine riječi nećeš pitati. To je ponovio dva puta, okrenuo se i otišao. Sufjan es-Seuri je rekao, ko dođe kod novotara da sluša ono što govori, a zna da je taj čovjek novotar, takav je izišao iz Allahove zaštite. Nije više pod Allahom zaštitom. I prepušten je sam sebi. Kaže Imam Ez-Zehebi, nakon što je spomenuo ove riječi Sufjana Seurija u svome djelu Sijeru Elam i Nubela u 7. tomu. Kaže, ekseru selefi ala hada tahzir jereune enel kulube daifah o šubehu hattafe. Ovo je, kaže, mišljenje većine selefa, naših prvih pokoljenja, koji su ukazivali da se čovjek ne druži sa novotarima, da nema sa njima ništa. Jer su, kaže, smatrali da su srca slaba, a da su šubhe žestoke i opasne. Hapape, da kidnapuju srca ljudska, tako to znači. Uzme tvoje srce, kidnapuje ti ga i kad ćeš ga više vratiti nazad. Allah dragi zna. Pa su sprečavali, znači, da se čovjek druži sa novotarima. Zato kada je čovjek došao imamu Maliku, jedan novotar, počeo pričati, kaže Imam Malik, idi, gubi se. Ja, kaže, nemam nikakvi šubhi i sumnji u svojoj vjeri. Meni je moja vjera jasna. Sve mi je jasno. Halal znam, haram znam, mubah znam, sve mi je jasno. Nemam ništa nejasno. A ti sumnjaš. Ko tebe sve stavlja sumnje, pa idi se razgovaraj. Idi razgovaraj sa onim koje je tvoga profila, koje je tvoga mezheba i menheđa, pa sa njim razgovaraj, sa njim se raspravljaj. Meni je moja vjera jasna. I nije htio da razgovara sa njim. Ko? Imam Malik. Jer, draga moja braćo, ponekad čovjek se osjeti jak. Da je jak i da se može suprotstaviti i ovome i onome. I onda upusti se, pa padne. Propadne na tom ispitu. Kao što je učinio Imran ibn Hibban. Poznati jedan učenjak koji je bio, ali oženio ženu koja je bila Haridžijka. Pokvarenog Haridžijskog mezheba, oženio je. Kaže, ja ću nju prevesti na mezhebe ehlu sunneta. Pa je ona njega prevela da bude Haridžija. Kaže, Imam Zehebi za njega. Kaže, to je bio pravi poznati alim. Ali je, kaže, bio glava Haridžija. Gotovo, prevela ona njega. Zato ne treba čovjek da se igra s takvim stvarima. Vidimo da su najbolji naši prethodnici govorili kako neće da sjede sa novotarima. Kako onda možeš imati novotara životnog saputnika? Pogledajmo, braćo, i uzmimo pouku iz primjera velikog jednog imama ovoga ummeta, a to je Ebu Hamid el-Gazali. Poznati učenjak, da mu se Allah dželešanu smiluje i da ga uvede, inša Allah, u dženecka prostranstva. Ušao je u vode filozofije, pa nije više nakon toga mogao izaći svega toga. Kako kaže za njega Ebu Bekr ibn Arabi, koji je umro 543. hidžetske godine, naš je, kaže, šejh Ebu Hamid el-Gazali, pojeo, progutao sve filozofe. Pa kad je htio da povrati, nije mogao. Nije više mogao. Znači, nije se više mogao, znači, izvući iz tog pokvarenog puta, iz filozofije. Spominju knjige istorije da je Ebu Hamid el-Gazali umro, a na njegovim prsima, njegovim grudima, Sahihul Buhari. Inša Allahu Teala da je Allah žanu htio da se on vrati na pravi put. Inša Allahu Teala da je njegov život okončao na lijep način. Molim Allah žanu da bude tako. No međutim, ono što je Ebu Hamid al-Gazali govorio i propovjedao, mnoge te stvari se kose sa čistim izvornim islamskim učenjem. Kaže šehul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u 10. tomu na 552. stranici.
Kaže, mnogi islamski učenjaci su optužili i osudili riječi Gazalije koje navodi u svojim knjigama, vezano za filozofiju. I rekli su da je njegova bolest eš-šifa, lijek. Da je njegova bolest lijek. Šta znači to? Eš-šifa u arapskom znači lijek. A knjiga od Ibnu Sine, onoga poznatog filozofa, se zove eš-šifa. Pa je Imam Gazalija čitao knjigu eš-šifa, koja se zove lijek, a u stvari ona je bolest, od Ibnu Sine. Za koga je šehol islam Ibnu Tejmije rekao da je gori kafir od židova i kršćana i mušrika. A on je čitao njegovu knjigu, iz nje uzimao to znanje. Pa je to bila njegova bolest. Pa je u stvari lijek koji je uzimao, bila za njega bolest. Ovdje samo kratko da spomenemo jedno djelo koje je napisao Ebu Hamid el-Gazali, rahimahullahu ta'ala, koje se zove Ihya'u ulumiddin, oživljavanje islamskih znanosti. To je jedno djelo koje je danas, možemo slobodno kazati, od najraširenijih djela među muslimanima. Nema hatiba, nema predavača, vajza i tako dalje da ne koristi tu knjigu. Svi to koriste i stoga uzimaju ono što je znači napisano u toj knjizi. No međutim, draga moja braćo, islamski učenjaci su osudili ovo djelo i govorili pogrdno o ovoj knjizi. Govorili pogrdno o knjizi. Kaže Ebu Bekr el-Purtuši, ne znam, kaže, knjige pod nebeskim svodom da više laže na poslanika što knjiga Ihya ulumiddin od Gazalije. Nema knjige, kaže, pod nebeskim svodom da više laže. I zaista ove riječi, ako možda nisu 100% precizne, ali u njima ima mnogo istine. Zaista ko otvori knjigu Ihya ulumiddin i pogleda hadise koje spominje Imam Gazalija, naći će i samo kod njega u tom dijelu. Neće naći te hadise ni u jednom drugom dijelu. Odakle je to Imam Gazalija uzimo? Allah dragi zna. Allah dragi zna. Spominje Imame Zehebi u svome dijelu Sir u 19. tomu. Šta je Ibnul Džauzi rekao za knjigu Ihya ulumiddin? Pročitat ću vam. Kale Ebu Feraj Ibnul Džauzi, sannefe Ebu Hamid el Ihya وملأه بالحديث الباطلة ولم يعلم ببطلانها وتكلم على الكشف وخرج عن قانون الفقه. Ebu kaže, Hamid je napisao knjigu Ihya ulumiddin i napunio je tu svoju knjigu sa lažnim hadisima. Napunio je tu knjigu sa lažnim hadisima, a kaže nije znao da su lažni. Nije znao da su lažni. I pričao je o kešfu, to je jedno sufijsko iskrivljeno ubjeđenje, i kaže, izišao je iz okvira islamskog fikha, onome što je govorio. Nije, znači, držao se pravila i principa koje je postao islamski učenjac u fikhu, nego je izlazio, znači, mimo tih okvira. I nakon toga, kaže Imam Zehebi, da Ibnul Džauzi ima knjigu u dva toma u kojoj je odgovorio Ebu Hamidu el-Gazali. U dva toma mu je, znači, odgovorio na ono što je Imam el-Gazalija, rahimahullahu ta'ala, spominjao u svome dijelu Ihya ulumiddin. Da neko ne bi možda upitao ili se zapitao zbog čega govorimo o tome, kad možda mnogima od nas nije ni poznata ta knjiga, ili smo samo čuli za nju i tako dalje, a ona nema na našem jeziku. Zato što postoji, braćo, velika vjerovatnoća da će se ta knjiga prevesti na naš jezik. U bliskoj ili daljoj budućnosti ta će knjiga biti prevedena na naš jezik. Tako da smatram da ima mnogo dijela koja mogu stupiti umjesto, znači, te knjige i da se uzme ispravno izborno znanje, da se ne uzima znanje, znači, iz takvih dijela u kojima imaju, znači, brojni hadisi koji nisu vjerodostojni i koji su lažni na poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I sjećam se, čitao sam neke priče u ovoj knjizi, tako mi Allaha, da se koža čovjeku naježi kad ih čita. U jednoj od tih priča, samo na kraju te priče, kaže jedan od šehova svome učeniku, da si vidio ovoga šeha koga sam ja vidio u snu, bilo bi ti bolje nego da si vidio Allaha 70 puta. Nakon ove priče, kaže Imam el-Gazali, kaže, i ove su priče istinite i vjerniki ne smije poricati. Da se Allah džošanu toga sačuva. Kaže mu, ne, mora i čovjek poricati jer su te riječi kufru Allaha. I mora i poricati, i mi i poričemo. To ne može nikako biti hak i ne može biti istina.
To je najveći batil koji može biti. Da se takve riječi kažu. Da Allah oprosti i nama, inša Allah, ta'ala imamu Gazali. Draga moja braćo, novotari imaju različite puteve pri iskrivljavanju Allahovi dželešanuhu riječi i riječi poslanika sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Služe se različitim metodama i različitim putevima. Jedan od tih puteva jeste netumačenje dokaza po njihovom spoljašnjem značenju. Kada nam dođe neki dokaz, šerijatsko pravni dokaz, bilo da se radi o ajetu ili hadisu, nama je obaveza da uzimamo njegovo spoljašnje značenje. I nije dozvoljeno da idemo ka simboličnom ili metaforičnom značenju osim u šerijatski argument. Moramo ga znači tumačiti onako kako je došao. E novotari šta rade? Oni ne tumače tako. Oni imaju posebna tumačenja. Pa iskrivljavaju Allahove dželešanu ajete i riječi poslanika sallallahu alaihi wasallam. I to je židovski put. To su židovi tako radili. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Yuharrifunel kelime min ba'di mawadi'i." Iskrivljavaju Allahove dželešanu riječi. U drugom ajetu kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Min allazina hadu yuharrifunel kelime am mawadi'i." وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه وتريتش مايت neki su od njih slušali Allahove ajete potom i šta iskrivljivali. To je pravi židovski put, da imaš ajet i onda ga pogrešno tumačiš i iskrivljavaš njegovo pravo značenje. Ovo nam najbolje može pojasniti braćo predaja koju bilježi imam Buharija u svome sahihu od Ibnu Omara radijallahu ta'ala anhu, u kojoj stoji da su čovjek i žena židovi, da su počinili nemoral u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U jednoj predaji se navodi da je to bio svećenik židovski jedan. Taj čovjek da je bio svećenik, bio ugledan i priznat kod njih. Pa su kazali: "Eto vam Muhameda, tu je. Idite kod njega pa vidite ima li nešto kod njega. Ne bi li Muhammed dao nešto nekakvu olakšicu?" Pa su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme pa kazali: "Tako i tako se desilo." Kaže im Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Imate li vi, kaže, Tevrat kod vas?" Kažu: "Imamo." "A šta, kaže, piše u Tevratu?" Kažu: "Piše da ih trebamo bičevati i da ih trebamo osramotiti, da im trebamo svašta govoriti i da ih trebamo protjerati godinu i tako dalje." Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Donesite Tevrat." Dolaze kod poslanika, a imaju Tevrat. Kaže Allah tebareke ve teala: "Okejfe yuhakkimunake wa indahum at-tawra fiha hukmullah." Kako oni to tebi dolaze i od tebe propis traže, a imaju Tevrat u kome se nalazi Allahov propis. U kome se nalazi Allahov propis. Thumma yatawalluna min ba'di zalik. Nakon toga oni se okreću i bježe. Wama ulaike bil mu'minin. To nisu vjernici. I kad im doneseš propis i da mi kažeš, oni to neće prihvatiti. Jer prije toga kažu: "Yekuluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tahu fahdharu." Ako vam da tako i tako, ako vam Muhammed presudi, uzmite. A kaže: "Ako vam drugačije presudi, pripazite se. Nemojte to prihvatiti nikako." "Wa man yurid Allahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a." A onaj koga Allah hoće da iskuša, ti mu nećeš naći pomoćnika. Koga hoće na fitne da stavi. Ulaika allazina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. To su oni čija Allah dželešanu srca nije htio očistiti. Njima na dunjalku pripada poniženje, a na sudnjem danu im pripada bolna kazna. Ako vam ovako da, prihvatite. A ako vam ne da, nemojte prihvatiti. To je, braćo, židovski put. Da čovjek dođe i da kaže: "Ako je ovakav propis, ja ga prihvatam. A ako je ovakav, onda ga ne prihvatam." To vjernik ne smije sebi dozvoliti. Sjećam se prije izvjesnog vremena, došao mi je jedan musliman sa svojom hanumom i kaže: "Ja imam, kaže, problema, možeš da nam pomoći, možeš da nas savjetovati i tako dalje." Pa sam mu rekao: "Bujrum, dođi." Pa je došao, napisao enciklopediju svojih problema koje treba pročitati, razmisliti o svemu tome, saslušati jedno, saslušati drugo. A na kraju sam ja saznao da je to sve bila njegova realizacija, da je on to
scenirao po svome režiju. On je napisao šta je htio i ona je morala potpisati da je to tako. I kada je na kraju bilo, ja pitam Hanume njegove, hoćeš li ti prihvatiti ono što ti se kaže? Pa ako budeš bila u krivu, da se popraviš. Kaže, hoću. Pitam njega, hoćeš ti prihvatiti? Kaže, ja ću prihvatiti ako ćeš ovako presuditi. Ja ću prihvatiti ako ćeš ovako presuditi. I nudi tom hada, tako da uvojnem te u pahdaru. Ako vam ovako da, Muhammed, onda to prihvati. A ako vam ne da, nemojte. Traži, znači, svoj hak i svoje pravo. U 99% slučajeva po njegovoj priči, da bi njegova žena bila kriva. Ali nije spreman da prihvati samo jednu sitnicu na sebe. Jednu jedinu sitnicu nije spreman da prihvati na sebe. Šta tebe zanima od vjere? Tebe od vjere zanima koliko list koji u gori kad padne. To je samo ismijavanje sa Allahom Dželešanu vjerom. Jer čovjek koji je spreman da stavi svoju strast ispred Kur'ana i Sunneta, sigurno u svome srcu nema od imana, osim onoliko koliko je ostalo svijeće koja dogara. Tebi je obaveza da se pokoriš. Došao si, pitaš o propisu. Ne znaš propis. Tebi je obaveza da se pokoriš. Ono što ti se kaže, moraš se pokoriti. Nemaš pravo izbora. Kao čovjek kad ode doktoru, braće. Dođe doktoru i doktoru propiše lijek. Je li ikada kazao, ne, neću ja taj lijek, ja hoću nešto drugo. Pokori se, uzme lijek i liječi se. Osim jedino kada bi, jeli, došao kod doktora pa kaže da ga boli noga, ovaj mu da kapi za uši. Sigurno, to ne bi prihvatio. No međutim, na čovjeku je da prihvati ono što mu kaže onaj koga je pitao, znači za lijek. I nije mu dozvoljeno, znači, da se okreće od toga. Isto tako, nedavno sam išao sa jednim bratom da gledamo u jednoj mesnici kako se radi, je li ispravan način klanja i tako dalje. Pa nakon dugog puta što smo se umorili i putovali, jedva to našli, vidjeli smo da oni ubijaju životinje pa i onda kolju. Pa smo izišli, okrenuli se. A tu je bilo povoljnije za 50% kupovati nego na drugom nekom mjestu. To je izazov, braću. To je izazov. Pa kada smo izišli, taj naš brat musliman, koji je Allahu možda 10 ili 15 godina na seždu pada, ne može odoliti svojoj strasti šeitan, pa počne ispitivati. Pa dobro, a kako to treba klati? Kako je to po islamu da treba klati? Kad nije dozvoljeno ubiti, kako ga treba zaklati? Da je sebe na kraju doveo da kaže, pa islam muči životinju sam. U islamu je da se životinje muči. O vjernici, nemojte slijediti late tebi ohutuvati šeitan. Nemojte slijediti šeitanske stope. Stopu po stopu i čovjek na kraju da dođe da dovede svoj iman u pitanje. Da kaže, onda kaže islam muči životinje. Kada sam osudio te njegove riječi, kaže, nisam ja tako mislio. Vjerojatno, ti si mislio da islam da ne muči životinju, samo se pogrešno izrazio. Znači, braćo, obaveza je čovjeku kad sazna Allahovu dželešanu propis da se pokori tome. Nema pravo u svojoj duši da osjeti kako bi nešto drugo bilo bolje. Otkud ti možeš znati da je nešto bolje od onoga što je Allah dželešanu propisao? Fela u rabbike la yu'minune hatta yuhakkimuke fima šeđara bejnahum. Summe la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. U sallimu taslima. I tako mi gospodara tvoga, oni neće pravi vjernici biti dok tebe, o Muhammede, kao sudiju u svojim međusobnim sporovima ne prihvate. A potom u svojim dušama nimalo te gobe ne nađu zbog onoga što si ti presudio i dok se sasvim ne pokore. To su deređe i stepene i stepeni koje je uzvišeni Allah tebarak je ta'ala objavio. Moraš prvo prihvatiti poslanika sallallahu alejhi ve selleme za sudiju. Kad ga prihvatiš, drugi stepen je da ne osjetiš u svojoj duši tegobe. I treći stepen je da se sasvim pokoriš. Ko bi ispunio dva, nije treći, opet nije pravi vjernik. Sva tri stepena. Da čovjek osjeća rahatluk u svojoj duši kada mu poslanik sallallahu alejhi ve selleme presudi. Vi se sjećate, povod objave ovoga ajeta je bila priča Zubeira ibn Lawama sa onim Ensarijom. Zubeir radijallahu ta'ala anhu je na svojoj njivi imao bunar koji je napajao svoju zemlju. Pa se je sporio ovaj Ensarija oko tog bunara. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, o Zubeire, napajaj svoju njivu. Pa kad ti bude previše, onaj višak daj svome komšiji. Pa će biti jednom i drugom. Pa kaže ovaj Ensarija, poigrao se šeitan sa ashabom, pa kaže, evo kane ibn ammetike, ja Rasulallah,
Jer to kaže zato što je on tvoj tečić, o poslaniče. Tako je si on presudio zato što ti je tečić. Pa kaže poslanik, ali i salatu selam, nakon što se razljutio, o Zubejre, napajaj svoju vodu, potom zemlju, potom napajaj, pa kad ti bude viška, onda zabrani, ne daj mu ništa. Eto sad nećeš dobiti ništa. Jer nisi bio zadovoljan sa Allahovim dželešanu zakonom. U jednoj se predaji navodi, koji bilježi Ibn Abi Hatim, i koji spominje Ibn Kesir u svome tefsiru, da je čovjek došao kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da mu presudi, pa mu presudio, pa ovaj izišao, nije bio zadovoljan. Nešto mu nije odgovaralo. Ide tražiti drugog. Pa došao do Ebu Bekra. Pa Ebu Bekr mu presudio, pa nije bio zadovoljan. Kao naš narod kad ide od hođe do hođe. Traži fetvu. Traži ko će mu dati olakšicu. Kad je došao do Omara, kaže, jesi li bio kod poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kaže, jesam. Jesi li kod Ebu Bekra, kaže, jesam. Pa jesu li ti presudili, kaže, jesu. Pa šta je, kaže, nisam zadovoljan. Kaže, sačekaj, ja ću tebi presuditi. Pa je otišao u kuću svoju, iznio sablju i osjekao mu glavu. Pa je povodom toga objavljen ovaj ajet. Ispravno da je povodom prvog slučaja, ali se navodi znači i ovaj povod objave. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji je tebi milostiviji od tvoje majke i tvoga babe, on ti presudio, ti nisi spreman. Od koga si onda spreman da prihvatiš? Da se vratimo na hadis Ibn Omara. Kazao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, šta imate vi u Tevratu, šta se govori o nemoralu? Kažu, govori se kako ih treba bičevati, kako im treba ružno govoriti, kako ih treba namazati da budu garavi, kako ih treba protjerati sve, ali ne ubiti, ne kamenovati. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, dobro, kaže, donesite mi Tevrat. Pa su donijeli Tevrat. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, otvori i čitaj. Pa je ovaj židov uzeo i stavio prst, ruku stavio na ajet koji govori o kamenovanju. Pa pročitao ono što je prije i ono što je kasnije. A taj ajet izustio. Nije ga pročitao. A tu je bio Abdullah ibn Selam prisutan, koji je bio židov pa primio islam i poznavao te vrat. Kaže mu, lažeš, digni, kaže, ruku sa toga ajeta. Kad je digao ruku, kaže, jeste, kaže, stvarno Muhammede, kaže, istinu si rekao, kaže, Muhammede, zaista, kaže, kod nas u te vratu ima. On je to izgleda slučajno da ga je poklopio. Kaže, i kod nas, kaže, u te vratu ima kamenovanje. Možda će neko kazati, dobro, zbog čega je poslanik sallallahu alejhi ve selleme vratio ove židove na Tevrat, a znamo nakon dolaska Muhameda alejhi salatu ve selam da ne vrijedi više Tevrat. Zbog čega? Možda će neko ko ne zna kazati, vidite da židovi imaju pravo da slijede Tevrat. Evo vidite da je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme uputio na Tevrat. Znači ako slijede Tevrat uspiće. Neće. Propašće ako ne slijede Kur'an. Tevrat im neće koristiti. Ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme samo htio, braćo, da pokaže muslimanima prgavost i prljavost židova. Evo vidite, oni imaju u svojim knjigama šta da čitaju i znaju šta je istina, ali tamo iskrivljavaju i onda dolaze traže nešto drugo. Samo da pokaže kako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, samo da nama pokaže kako su židovi prljav narod. Oni su ubijali poslanike. Poslanike i vjerovjesnike preko 70 njih ubili. Pa zar neće ubijati muslimane? Pa se je tako, znači, pokazala njihova prljavost. Kaže Ibn Omar, radijallahu ta'ala anhu, pa sam vidio, kaže, kad su bili kamenovani, kako je, kaže, došao i svojim tijelom je zastire. On svojim tijelom, taj svećenik, vjerojatno da bi mu veću nagradu, zastire tu svoju židovkinju kojom je počinio nemoral. Kaže, dok ih nismo ubili oba dvoje. To je na dunjaluku. Na dunjaluku je, braćo, možda čovjek spreman da prihvati dio dunjalučije kazne zbog djeteta, žene, majke. Nije bitno. Ali na ahiretu, kad bude čovjek od svoje majke bježao, i od oca, i od sviju, samo da sebe spasi. Sve bi živo u vatru bacio, samo da sebe spasi. Pogledajte kako su ovdje židovi došli do ovoga iskrivljenog značenja i tumačenja. Tako što su uzeli jedan dio, a zanemarili drugi dio. Kao čovjek kada bi došao, stao na namaz ili drži predavanje i kaže ljudima, Allah uzvišeni kaže u svojoj časnoj knjizi, vajnun lil musallin, teško se klanjačima. Upropošteni su klanjači, propali su. Eto vam, kaže, muslimani, vi i vaš namaz. Nije pročitao prije toga o čemu se govori, ni poslije toga.
الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ, koji svoje namaze ne obavljaju redovno. Obavljaju namaze na nepropisan način i tako dalje. Kojoj se kategoriji klanjača prijeti? Kako je ovaj čovjek došao do ove novotarije? Zato što je uzeo jedan dio ajeta, a zanemario sve drugo. Je li Allah Dželešanu to htio kazati tim ajetom? Nije. Nego je htio kazati nešto drugo. Pa onda kad se uzmu ajeti, ne poreda se, znači ne uzmu se svi ajeti koji govore o jednoj cjelini, onda se dođe sa krnjavim ili potpuno kontraznačenjem koje je uzvišen i Allah tebarek ve taala svakako nije htio. Isto tako, ponekad, ovdje bi samo da spomenem, spominje se u ajetima da su ženske spletke velike. Inne kejde kune azim. Ženske spletke su velike u suri Yusuf. A za šejtana i za šejtanske spletke kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala inne kejde šejtani kane daifa. A šejtanska spletka je slaba. Pa onda kažu neki muslimani, kažu vidite da Allah Dželešanu kaže da su ženske spletke velike, a šejtanske male. Znači žena je opasnija od šejtana. Kako su došli do ovoga zaključka? Do ovoga svakako pogrešnog zaključka. Došli su tako što su izvukli ajet, jedan i drugi, i samo pročitali taj dio ajeta koji njima odgovara. A nisu pročitali o čemu se govori. U prvom ajetu kada Allah tebareke ve teala kaže inne kejde kunne azim, vaše spletke su velike, to su spletke žena u odnosu na Jusufove spletke. Kad se poredi Jusufova spletka, koji je bio svakako miran i pravedan čovjek, nikome nije spletke činio, sa ženskim spletkama onda su ženske veće. Ali kada se kaže da je šejtanska spletka mala, govori se, poredi se Allahova spletka i šejtanska spletka. Jednostavno. Samo treba uzeti kontekst i jedan i drugi i onda ćeš znati o čemu ajeti govore i neće doći do čega? Do pogrešnog razumijevanja ajeta ili hadisa. Jer ajeti koji, u kojima se kaže inne kejde šeitani kjane baipa, šeitanske spletke su slabe, ajeti govore o džihadu. Prije toga ajeti govore o džihadu. I Allah pomaže vjernike i mu'mine pa šeitan pada u vodu kao što je pao u brojnim bitkama. Jer Allah pomaže mu'mine i muđahide. E tu šejtanska spletka biva slaba. Pa nije ispravno da doći pored kazati ženska spletka je veća od šejtanske. Sigurno da nije. Šejtan je čovjeku otvoreni neprijatelj. S tim do, što ostaje svakako ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da nije svome umetu nakon sebe ostavio većeg fitneta od žena. Također hadis Džerira ibn Abdillaha el-Beđelija koga bilježi ima Muslim u svome sahihu u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao men sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al qiyamati. Al hadis, ko uvede u islam, uspostavi u islamu neki lijep običaj, njemu pripada nagrada svih onih koji rade po tome do sudnjem danu, da se od njegove nagrade neće uzeti, tako da ne poduži hadis. Kažu, evo vidite da poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvoljava da se u vjeru uvede nešto. Kaže, ko uspostavi u vjeru nešto novo, njemu pripada nagrada. Pa se onda nadmeću u uvođenju novotarija. Kako su došli do tog razumijevanja? Došli su što su odvojili jedan dio hadisa od drugog. Prvi dio hadisa kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana vidio ashabe kako su bili siromašni, bosi, neodjeveni, nemaju ništa ashabi. Pa se ožalostio. Pa podsticao ljude na sadaku, pa je došao jedan ensarija prostro svoj ogrtač ili platno i onda su ljudi davali sadaku i tako dalje. Kada je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio, onda se osmijehnuo i kaže ko uvede u islam ili ko uspostavi neku lijepu stvar i tako dalje. Zbog čega smo odvojili povod kazivanja ovoga hadisa od riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Odvojili smo da udovoljimo svoje strasti. Da smo spojili to, došlo bi značenje kako treba. Šta je bidat? Bidat je novi način, put koji je uveden u vjeru koji nije bio poznat u vrijeme poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, koji nije propisan niti Kur'anom niti Sunnetom. To je bidat. Zar možeš u ovom slučaju kazati da je sedaka bidat? Sedaka je sunnet po konsenzusu uleme. I po Kur'anu, i po sunnetu, i po konsenzusu. Niko se ne razilazi u tome da je sedaka sunnet. I da ima legitimnost svoju šerijatu. Kako onda možete osnovu sedake uvoditi nešto u vjeru što niko od ashaba nikada nije uveo? Znači, do toga pogrešnog tumačenja se je došlo kada se odvojio, znači, taj drugi dio
drugi dio hadisa od povoda objave samog hadisa. Također, oni koji uvode braćo novotarije u vjeru, koriste hadis u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ma ra'ahu al-muslimuna hasanan fa huwa hasan, wa ma ra'ahu al-muslimuna qabihan fa huwa qabih." Ono što muslimani vide lijepim, to je lijepo. A ono što muslimani vide ružnim, to je ružno. Znači dozvoljeno muslimanima kada vide da je nešto lijepo da ga uvedu u vjeru. A kada vide da je nešto ružno da ga izvedu iz vjere. Kažem, ovaj hadis nema nikakve osnove u šerijatu. Nigdje ni u jednoj hadijskoj zbirci ne postoji ovaj hadis. Ko kaže da ima, neka ga nađe. Imam Ibn Abdel Hadi, jedan od učenika šeha Islama Ibn Taymije, kaže, prenosi se ovaj hadis od Enesa Ibn Malika sa ništavnim lažnim lancem prenosilaca. Lancem prenosilaca koji nikakve vrijednosti nema. No međutim, ispravno ono što kaže Ibn Hajar i Zeyleji i šeha Albani. Kažu, toga hadisa nema nigdje. U nijednoj hadijskoj zbirci nema toga hadisa da se može naći. Jer Ibn Abdul Hadi nije ukazao na knjigu u kojoj se nalazi. A za svaki hadis koji ne zna Hafiz Ibn Hajar gdje se nalazi, može slobodno zaboraviti taj hadis. Nego je ispravno da su ovo riječi Ibn Mesauda. Da je to kazao Ibn Mesaud. I kaže imam Ibn Kesir i Hafiz Ibn Hajar Askalani i Zeyleji i šejh Albani da je ta predaja dobra. Od Ibn Mesauda, kao riječ Ibn Mesauda, ne kao riječ poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I bilježi imam Tabarani u Mu'džamu Leusatu i bilježi imam Ahmed u svome Musnadu. Od Ibn Mesauda. No međutim, oni koji su kazali ove riječi nisu se zadovoljili, braćo. Nisu se zadovoljili da kažu to su riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, nego su i riječi Ibn Mesauda pocijepali, razbojili. Ova predaja u svome originalu glasi da je Ibn Mesaud rekao: Allah Dželešanu je, kaže, pogledao u srca ljudi. Pa između svih tih srca ljudi odabrao srce Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme za svoj risalet. Potom je ponovo pogledao u srca ljudi i kaže, pa odabrao njegove ashabe. Potom je ovo rekao. A ono što vide muslimani lijepim, to je lijepo, a što vide ružnim, to je ružno. Dakle, o kome se govori u ovoj predaji? O ashabima. Riječi se govore ovdje odnose na ashabe. Ne govori, znači, Ibn Mesaud ovdje općenito o svim ljudima. Kontekst nam govori, znači, iz konteksta možemo zaključiti o kome se ovdje govori. Ovo potvrđuje i predaja u kojoj stoji kod imama Al-Hakima da je kazao Ibn Mesaud je ovo sve rekao što smo naveli, potom kaže وَقَدْ رَعَ السَّحَابَ جَمِيعًا أَنْ يَسْتَحْلِفُ أَبَا بَكْرٍ. I svi su se, kaže, ashabi složili da Ebu Bekra postave kao halifu. Znači, jasno, Ibn Mesaud kaže što muslimani vide lijepim, to je lijepo, što muslimani vide ružnim, to je ružno, a svi su se muslimani, to jeste ashabi, složili da Ebu Bekr bude halifa. Jasno da se govori o ashabima, dobro. Ako bi neko kazao, možda nije o ashabima, možda se govori o svim muslimanima, kazat ćemo u redu, možemo i tako razgovarati. Ovdje je kazano el muslimun, došao je određeni član el, što obuhvata sve muslimane. Šta znači to? Konsensus. Kad muslimani svi vide nešto lijepo i niko nema da suprotno tome kaže, zaista je to lijepo. Jer se muslimanski umet ne može složiti na dalaletu. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu, la tajtemi ummati ala dalale. Moj umet se neće složiti na dalaletu. Ovaj hadis, iako ima mahanu svome lancu prenosilaca, ali je on ispravno fiksko pravilo. Ispravno fiksko pravilo. Kada se ulema sva složi na nečemu, to je nemoguće da to bude neispravno. Jer se ulema neće složiti osim na istini. Pa ako bismo kazali da se ovo odnosi na muslimane, onda ćemo kazati jeste, odnosi se na sve muslimane, kada se muslimani slože, to jeste konsensus islamskih učenjaka. Također, od načina i puteva koji novotari mijenjaju Allahovu dželešanu vjeru, jeste ono što smo spomenuli, simbolično tumačenje određenih šerijatsko-pravnih argumenata, bilo ajeta ili hadisa. Kao, na primjer, čovjek koji drži hutbu pa kaže neće nastupiti sudnji dan dok ne nestane islama u Americi. Kada nestane islam potpuno u Americi, kad bude iskorijenjen, tada će nastupiti sudnji dan. Prije toga neće. Dobro, šta ti je dokaz za to što pričaš? Kaže, dokaz mi je hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji je svakako vjerodostojan, u kome kaže neće nastupiti sudnji dan dok ne iziđe sunce sa zapada. Kaže, sunce ome hadisu je islam, a zapad je zapad, Amerika.
Pa kaže, neće nastupiti sudnji dan dok ne iziđe islam iz Amerike. Kad nestane, znači, islama u Americi, nastupit će sudnji dan. Tako taj hadis niko od prvih do posljednjih nije protumačio do njega. Niko. Niko nije kazao da je ovdje sunce islam, niti da je zapad, da je zapad Amerika. To je jasno da se hadis odnosi da će sunce izlaziti sa zapada i brojni hadisi poslanika sallallahu alejhi ve selleme govore o tome. Isto tako tumačenje ajeta Allaha tebareke ve teala, iskrivljeno tumačenje, nekakvo batinije, skriveno unutrašnje tumačenje koje svako ne može vidjeti. Po kome su se istakle sufije i onih koji su slijedili u tome njihovom dalaletu. U ome se je posebno istakao Ibn Arabi, poznati sufija. Ne misli se na onoga Ebu Bekra Ibn Arabija koga smo spominjali kad je govorio imamu Gazali. Ona je umro 543. hidžetske. Već mislimo na Ibn Arabija koji je umro 638. hidžetske. Živio je nakon njega. Znači za cijelo stoljeće. On je imao takva tumačenja. Kaže imam Taqiyuddin el-Farisi, nakon što je spomenuo lanac prenosilaca od njega, koji je umro 832. hidžetske godine. Spomenuo je lanac prenosilaca od njega do imama el-Mizija, Ebul Hadžaža el-Mizija, koji je umro 742. Znači 90 godina nakon njega živio Taqiyuddin el-Farisi. Kaže imam el-Miziji, našao sam sa rukom napisanom od Ibnu Arabija, kako tumači jedan ajet. Poslušajte, braćo, kako on tumači ajet. Ajet u kome uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: "Innal ladina kafaru sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Oni koji ne vjeruju, svejedno je opominjao ti njih Muhammed sallallahu alejhi ve selleme ili ih ne opominjao, oni tebi neće vjerovati. Oni koji su kufr počinili Allahu dželle šanuhu, innal ladina kafaru. Kefara u arapskom jeziku znači nešto pokriti. Nešto prikriti. Zato je sijač, onaj poljoprivrednik, nazvan da je kafir. Zato što pokriva sjemenku sa zemljom. A kafir, nevjernik se zove kafirom zato što pokriva svoj iman u srcu sa kufrom. Pa kaže ovdje Ibn Arabi u komentaru ovoga ajeta, oni koji su kufr počinili, kaže on, oni koji su sakrili svoju ljubav prema Allahu. Znači nisu oni koji su počinili kufur, nego oni koji su sakrili svoju ljubav prema Allahu. Pogledajte, braću, tumačenja. Sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum. Svejedno je tebi Muhammede, opominjao ti njih ili ih ne opominjao, oni neće od tebe ništa prihvatiti. Šta god ti da pričao. Jer mi smo njima dali dovoljno da nemaju potrebe da slušaju od tebe. La yu'minun, neće vjerovati tebi, niti onome što ti govoriš, što propovjedaš. Hatam Allahu ala kulubihim. Allah je njihova srca zapečatio. Kaže Ibn Arabi, pa ne razumiju nego samo ono što Allah govori. U ala sam'ihim, i njihov sluh zapečatio, ne slušaju nego samo od Allaha. Ne slušaju od tebe, od Muhammeda, nego samo od Allaha slušaju. U ala ebsarihim gišave, i na njihovim očima ima koprena, ne vide. Kaže, ne vidi ono Muhammede što je kod tebe, niti imaju potrebe da uzimaju to što je kod tebe. Vide samo ono što im mi damo. Ne uzimaju drugi. U lehum azab, a njima pripada azab, velika kazna. E kaže ovdje, azab nije kazna, nego je od riječi, el uzube, što znači nešto slatko. Njima pripada nešto veliko slatko. Jesto da kaže velika im kazna pripada, kaže nešto veliko im pripada, to jeste džennet. To je tumačenje ajeta. Ne sjećam se da sam igdje pročitao gore i nakaradnije tumačenja ajeta. Allahovi dželiša. I ne vjerujem da ove riječi može kazati musliman. Ovakvo tumačenje Allahovi dželišanu u riječi može čovjeka samo izvesti iz vjere. To je očita izmjena onoga što Allah dželišanu hoće, jele, ono što Allah dželišanu hoće da kaže sa svojim ajetima. Jer, braćo, Kur'an je objavljen svim ljudima da ga razumiju. I učenom i neučenom da ga svako razumije. Na ovakav način kako je ovaj protumačio ove ajete, ashabi nisu razumijeli ovaj ajet. Niti tabiini, niti tabi, niko do 7. hidžreskog stoljeća nije mogao razumjeti ovaj ajet na takav način. Pa je, znači, uveo ovo skriveno ili tajno tumačenje ajeta koje nije bilo poznato najboljim generacijama. A mi svakako, braćo, znamo da ono što nisu praktikovale prve generacije,
i što nije bio njihov običaj da govore i da praktikuju, da to sigurno nema, da to nema sigurno nikakve veze sa vjerom. Iz ovoga što smo spominjali, mogli smo zaključiti, draga moja braćo, kolika je opasnost da čovjek skrene sa puta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer, braćo, ne treba niko pomisliti da je bolji abid ili zahid od nekog novotara. Nije bolji. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ashabima, namaz nekog od vas ništa nije prema namazu njegovom, haridžije, kako on klanja. Diviš se njegovom namazu. Ali zašto je on u vatri, a zašto si ti u džennetu ako slediš poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Zato što ono do nas 73 puta nije odabro pravi. A ti znaš pravi put. Jer kod Allaha te barek i utala nije samo znači bitna količina, već je bitna, znači bitna je kakvoća, da li je neki ibadet na način kako ga uzvišeni Azza wa Jalla propisao. Mi ćemo svakako nastaviti govoriti o novotarijama i o opasnostima novotarija. Nastavit ćemo skratiti koliko možemo, jer zaista govoriti o ovoj temi nije jednostavno i opširna je tema, ali mi ćemo inšallah htjela samo spomenuti ono što je najbitnije za nas, znači što se tiče samih novotarija. Molim uzvišenog Allaha te baraka ta'ala da nas pouči našoj vjeri, posebno sunnetu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, da nas sačuva iskušenja u vjeri, javnih i tajnih, da popravi naša djela, popravi naša stanja, da ojača muslimansko tijelo i da nas uvede u džennetska prostranstva. Sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Jazakumullahu khairan jazaa. Wa barak. Ahlan wa sahlan. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu imajući jasnu dokazu ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber.